6. septembra 1967. godine u Metković je rođen proslavljeni hrvatski futbaler Igor Štimac. Karijeru je počeo u Hajduku, a na početku karijere bio na pozajmici u Dinamo iz Vinkovaca. U inostranstvu igrao za Cadiz, Derby County i West Ham. Karijeru je završio u Hajduku, kome je kratko bio i trener. Vodio još Cibaliju iz Zagreba, posle evropskog prvenstva u Poljskoj i Ukrajini, postao selektor reprezentacije Hrvatske. Za reprezentaciju Jugoslavije odigrao je 4, a za reprezentaciju Hrvatske 53 utakmice. Bio je član proslavljene mlade reprezentacije koju je Čile 87. bila prvak sveta, a sa reprezentacijom Hrvatske bio je treći na svjetskom prvenstvu u Francuskoj 98. Nepune dve godine, 2012. i 13. vodio je reprezentaciju Hrvatske sa kojom nije imao rezultate, tako da je otišao sa klupe pre završetka kvalifikacija. 6. septembra 1973. godine rođen je Nikola Grbić. S obzirom da su i otac i stariji brat bili okrenuti odbojci i Nikola se brzo razvijao i posle Banata i Vojvodine, seli se u Italiju gde igra u najvećim klubovima. I na klubskom i na reprezentativnom planu Nikola Grbić je osvojio gotovo sve. Najveći uspeh je zlato na olimpijskim igrama u Sidneju 2000. godine, kao i bronza u Atlanti 96. srebro i bronza na svjetskom prvenstvu za odbojkaše, zatim zlato, srebro i 4 bronze na evropskim prvenstvima. S reprezentacijom Nikola Grbić je osvojio ukupno 19 medalja. Posle završetka igračke karijere, radio je kao trener u Peruđi, a u februaru 2015. godine postao je selektor reprezentacije Srbije. Septembra 1980. godine John McEnroe i Jimmy Connors odigrali su jedan od najizbudljivijih međusobnih duela u polufinalu US Opena. McEnroe je dobio prvi set sa 6-4, kasnije dolazi do preokreta jer Connors dobija naredna dva seta sa 7-5 i nevjerovatnih 6-0, ali prgavi McEnroe se vraća i u četvrtom setu uspeva da izjednači na 2-2, u gemovima je bilo 6-3. Peti set donio je puno neizvesnosti, ovaj maraton na kraju je pripao McEnroe koji je pobedio sa 3-2 i plasirao se u finale. Septembra 1987. godine Slobodan Kačar je izgubio titulu svjetskog prvaka u profesionalnom boksu poluteške kategorije od Bobija Čiza u petoj rundi tehničkim nokautom. Kačar je prethodno pobedio Edi Mustafu Mohameda u Pezaru i postao je prvak u IBF verziji. Sljedeću borbu u Las Vegasu Kačar je izgubio. Posle poraza od Čiza, Kačar imao još dva meča, a boksersku karijeru u profi boksu završio skorom od 22 pobjede, od toga 12 nokautom i 2 poraza. Septembra 1987. godine odigran je 81. večiti derbi. Na stadionu JNA Crvena zvezda je pobedila Partizan sa 3-2. Derbi je ostao upamćen po vodećem golu crveno-belih koji je direktno iz kornera postigao Dragan Stojković. Crno-beli su brzo izjednačili golom Gorana Stevanovića nakon slobodnog udarca Vučićevića. Drugo poluvreme obeležile su greške golmana Đukanovića. Marović je u 54. minutu centrirao Cvetkoviću koji je Zvezdi doneo prednost od 2-1. A nakon sjajne lopte Prosinečkog, Boro Cvetković donosi svom timu prednost od 3-1. Konačan rezultat 81. večitog derbija, Partizan Crvena Zvezda 2-3, postavio je Nebojša Vučićević posle fantastičnog solo prodora. 6. septembra 1989. godine reprezentacija Jugoslavije pobedila je u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 90. Škotsku sa 3-1. Utakmica je odigrana na Maksimiru u Zagrebu, a Škoti su prvi pobedili preko Djurija u prvom poluvremenu. Ipak, reprezentacija koju je vodio Ivica Osvim uspjela je da preokrene rezultat za samo 5 minuta u nastavku. Od 54. do 59. minuta golovima Kataneca, autogolom Stiva Nikola i Zlatka Vojevića, Jugoslavija pobedila sa 3-1.
Katanec je izjednačio posle centrašuta Baljića. Drugi gol postignut je posle odlično izvedenog slobodnog udarca Dragana Stojkovića, kada je nespretan bio Nikol. A treći gol pripisan je Zlatku Vujoviću, mada je ponovo jedan škotski fudbaler zakačio loptu.